Poseban birački spisak biće zaključen 19. oktobra u ponoć, a građani koji žele da glasaju na predstojećim izborima za nacionalne savjete nacionalnih manjina moraju biti upisani prije ovog zaključenja, kaže referent za vođenje biračkog spiska pri gradskoj upravi Novog Pazara Jusuf Melajac. On poziva sve mlade koji su postali punoljetni da se upišu jer se spisak ne ažurira po službenoj dužnosti. Kada je riječ o Bošnjacima, trenutno je u poseban birački spisak upisano 45.926 birača, što je veoma manji broj u odnosu na period kada je formiran birački spisak, kaže ispred gradske uprave Novog Pazara referent za vođenje biračkog spiska Jusuf Melajac. Razlog je što se poseban birački spisak ne ažurira po automatizmu, već oni koji su stekli punoljetstvo moraju da se upišu na lični zahtjev, dok se s druge strane imena umrlih građana redovno brišu sa spiska. Melajac naglašava da iako su mnogi građani glasali na predsjedničkim ili parlamentarnim izborima, ne znači da se nalaze i na spisku za nacionalne manjine. Punoletna lica koja su rođena u periodu od 1993. godine do 2000. godine, da oni nisu upisani. I ako su glasali recimo na bilo kojim izborima što se tiče jedinstvenog biračkog spiska, znači za lokalnu samoupravu ili predsjedničke izbore ili parlamentarne izbore, oni jesu upisani u jedinstvenom biračkom spisku. Tako da ne misle omladina da je samim tim automatizmom upisani u posebnim biračkom spisku. Oni nisu upisani jer moraju lično da dođu. Jer mi ne znamo ko će kako da se izjasni kao nacionalna manjina i ne smijemo to da radimo po službenoj dužnosti. Znači ovaj spisak se ne ažurira po službenoj dužnosti. To moramo naročito da istaknemo, da omladina zna, da ne kaže ja sam glasao, ja sam upisan. Oni koji žele da provjere svoj status mogu to učiniti posjetom sajta gradske uprave ili sajta Ministarstva za upravu i lokalnu samoupravu. Procedura za upis u poseban birački spisak je jednostavna i ne oduzima mnogo vremena. Dovoljno je da građani dođu u gradsku upravu u kancelariju broj 41, koja se nalazi na drugom spratu, i sa sobom ponesu ličnu kartu. Izbori za nacionalne savjete nacionalnih manjina su zakazani za 4. novembar ove godine.